Vičnici gradskog vijeća Gračanica na Martovskoj sjednici su prihvatili odluku o usvajanju strategije razvoja grada Gračanica za period 2023-2027. godina. Odluku o priznanjima grada, odluku o utvrđivanju prosječne konačne cijene metra kvadratno korisne stambene površine, odluku o visini naknade za pogodnost gradskog građevinskog zemljišta rente, odluku o bezvjednosti saobraćaja na cestama grada, odluku o javnom redu i miru, odluku o radnom vremenu objekata u oblasti trgovine, ugostiteljstva i ostalih srodnih djelatnosti, odluku o promjeni statusa javnog dobra u mjesnoj zajednici Malešići i odluku o prodaji nekretine u mjesnoj zajednici Babići. Razmatrani su i prihvaćeni planovi upisa učenika u prve razrede u Mješovitu u srednju školu i gimnaziju dr. Mustafa Kamarić Gračanica. U izvještajno informaciju u dijelu sjednice prihvaćeni su izvještaji o radu u prošloj godini javnih ustanova kojima je osnivač grad, centra za socijalni rad, Bosansko kulturnog centra i dječje govdaništa Naša djeca uz ocjenu da je evidentan veliki pomak u radu iz godine u godinu. Prihvaćeni izvještaj o odabiru projekata po javnom pozivu za omladinske i nevladine organizacije i sportske klubove za 2022 godinu i primljenak k i informacija o dodijeli stipendija učenicima srednjih škola i studentima za školsku 2022. 2023. godinu.